Ulaganje u sportsku infrastrukturu, uređenje postojećih i izgradnja novih sportskih objekata rezultirala je većim brojem noćenja u Vrnjačkoj banji u odnosu na prethodne godine. Novi fudbalski teren u Vrncima, prvi od tri planirana, ispunjava FIFA standarde. Ovo je bio jedan od nedostajućih sportskih objekata kako bi banja upotpunila svoju ponudu. Ono što je nedostajalo da se upotpuni taj mozaik kada je sportska infrastruktura u pitanju realizovalo se krajem ove godine, a to je najmoderniji fudbalski teren sa UEFA i FIFA standardima. U realizaciju ovog projekta za sada, imajući u vidu da se radi o prvoj fazi, uloženo je 25 miliona. Ovaj teren je vlasništvo lokalne samouprave, on je na zemljištu lokalne samouprave Vrnjačka banja sa tendencijom da još jednu parcelu nastavku kupimo i da radimo sledeći teren sa veštačkom travom, kao što jeste naš ideja i cilj da ovdje imamo sportski kompleks fudbalskih terena koji će nama doneti veliki benefit u smislu turizma. Pored ovog terena već sledeće godine da nikne još jedan teren, a odmah iza toga idemo u otkup trećeg terena koji će se raditi ili u drugom delu 2020. godine ili već početkom 2021. godine. Završetkom i otvaranjem sportske hale u Novom selu, Vrnjačka banja postala je lider i u dvoranskim kapacitetima. Treba napomenuti da opština Vrnjačka banja, sportski centar i sportski savez gazduju sa četiri dvorane. Otvarajući sportsku halu u Novom selu, predsednik Vrnjačke opštine podsjetio je kolika sredstva su uložena u realizaciju tog projekta i zbog čega su se radovi odužili. Mi smo opredelili novac i uz podršku Ministarstva privrede koje je participiralo u ovom projektu u drugoj fazi koji je koštao 45 miliona dinara. Ono što je trebalo raditi pre toga, to je stvoriti uslove da to možemo da radimo. Trebalo je rešiti sudski spor ovde pa nastaviti halu. A danas po standardima koje smo postavili imaćemo i fizičko obrazovanje, imaćemo i komercijalne termine, imaćemo i sportski turizam ovde. Opipljivi rezultati ulaganja u sportsku infrastrukturu osetili su se tokom 2019. godine. Statistika je surova ali nepogrešiva. U 2019. godini oko 22.000 noćenja je ostvareno od dolazaka sportista direktno preko sportskog centra. I statistički podaci koje vode stručne službe opštine Vrnjačka banja kažu isto. U našim statistikama uvidjeli da sportski turizam Vrnjačkoj banji mnogo donosi i da sportski turizam zauzima jedan ozbiljan segment u strukturi turističkih gostiju Vrnjačke banje koji ostavlja sasvim siguran, zdrav i dobar novac. Obećanje koje je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dao u februaru 2019. godine da će država nastaviti da ulaže u Vrnjačku banju, bit će realizovano kroz investicioni plan Srbija 2025. Tim planom predviđeno je da banja dobije 350 miliona dinara za završetak nacionalnog vaterpolo centra, čime će priča o sportskoj infrastrukturi biti zaokružena.